Iskrenost u nijetu i neophodnost njegove prisutnosti u svim djelima i riječima, javnim i tajnim. Omer ibn Khattab radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: zaista se djela vrednuju prema namjerama i zaista će svaki čovjek dobiti svojim djelom ono što bude namjeravao njime. Pa ko učini hidžu radi Allahovog šerijata, objavljenog poslaniku, njegova hidža će na sudnjem danu biti hidža radi Allahovog šerijata, objavljenog poslaniku. Ako učini hidžu radi dunjalučke koristi, da bi ostvario, ili radi žene da bi se oženio, njegova hidža će na sudnjem danu biti hidža radi toga. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Od Džabira ibn Abdullaha radijallahu anhu se prenosi da je rekao: bili smo uz Allahovu poslanika sallallahu alaihi wasallam u jednoj bitci kada je rekao: zaista ima ljudi koji su ostali u Medini, a saučesnici su sa vama u nagradi. Kud god vi makli i koliko god dolina prokrastarili, jer ih je samo bolest omila da stvarno budu s vama. Hadis bilježi imam Muslim. Od Ma'ana ibn Jezida radijallahu anhu se prenosi da je rekao: jedne prilike je moj otac izdvojio da podijeli kao sadaku nekoliko zlatnika, te ih je stavio pored jednog čovjeka u džamiji, a ja sam ih uzeo i došao kući. On mi reče: tako mi Allaha, nisam ih imao namjeru tebi dati. Nakon toga smo otišli do Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i obavijestili ga o slučaju. On nam presudi: tebi, o Jezidu, pripada ono što si naumio, a tebi, Mane, ono što si uzeo. Hadis bilježi imam Buhari. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: zaista Allah ne gleda u vaša tijela, niti u vaše likove, nego gleda u vaša srca i vaša djela. Hadis bilježi imam Muslim. Od Ebu Musa el-Ešarija radijallahu anhu se prenosi da je rekao: upitan je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam o čovjeku koji se bori da bi pokazao svoju hrabrost, drugom koji se bori radi slave svoga plemena i trećem koji se bori da bi ga drugi vidjeli u borbi: ko je od njih na Allahovom putu? Na to je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam odgovorio: ko se bude borio za to da Allahova riječ bude iznad svega, taj je na Allahovom putu. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Nufej ibn Haris radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: kada se sukobe dva muslimana svojim sabljama, i ubica i ubijeni će u džehennem. Tada sam ja, kaže Nufej, rekao: Allahov poslaniće, za ubicu nam je jasno, ali zašto ubijeni? Jer je i on nastojao da ubije onog drugog, odgovori poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Abdullah ibn Abbas radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: uzvišeni Allah je odredio i dobra i loša djela. Zatim to objasnio: pa ko odluči da učini neko dobro djelo, a zatim bude onemogućen, Allah mu to djelo u cijelosti upisuje kao da ga je i učinio. A ako odluči učiniti dobro djelo, pa ga i učini, Allah mu ga upisuje od 10 do 700 puta, pa čak i više. A ako zaželi učiniti neko loše djelo, pa ga ne učini zbog obojaznosti, Allah mu upisuje jedno dobro djelo. A ako zaželi učiniti neko loše djelo, pa ga i učini, Allah mu upisuje samo jedno loše djelo. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Abdullah ibn Omer radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: zaputila se trojica ljudi od prijašnjih naroda na dalek put, te ih zateče noć pored jedne pećine u koju uđoše da bi u njoj prenoćili. Međutim, jedna stijena se skotrlja i potpuno zatvori ulaz pećine. Oni tada jedan drugom rekoše: jedini način da se spasimo iz ove situacije je da zamolimo uzvišenog Allaha da ukloni ovu stijenu zbog naših dobrih djela koja smo učinili radi njega. Jedan od njih tada reče: Allahu dragi,
Ja sam imao stare i iznemogle roditelje i nikad nisam prije njih nahranio niti napojio svoju ženu, djecu, niti svoje robove i sluge. Jednog dana tražio sam bolju pašu mome stadu, pa im nisam došao na vrijeme. Došao sam im, a već su bili zaspali. Nezgodno mi je bilo da ih probudim, ali i da prije njih nahranim i napojim svoju porodicu i svoje robove. Pa sam čekao sa sudom u svojoj ruci i gledao kada će se sami probuditi. Tako sam ostao sve do zore, a djeca su u neposrednoj mojoj blizini plakala od gladi. Zatim su se probudili i popili svoj dio mlijeka. Dragi Allahu, ako sam ja to učinio isključivo radi tebe, a ni radi nekog ili nečeg drugog, onda nam odmakni ovu stijenu sa ulaza ove pećine u kojoj smo mi. Stijena se malo maknu, ali ne toliko da bi mogli izaći pored nje. Drugi od njih reče: Allahu dragi, ja sam imao jednu rodicu koju voljeh više od cijelog svijeta, pa sam je poželio imati, ali ona mi to ne dopusti. Jedne godine je zavladala velika glad, te mi ona dođe i zatraži pomoć. Ja joj dadoh 120 zlatnika, ali pod uslovom da mi se dopusti, ona na to pristave. I kad sam je zagrlio, onako kako muž zagrli svoju ženu u postelji, ona zaplaka i reče: Boj se Allaha i ne oduzimaj mi nevinost bespravno. Na to sam se odmakao od nje, iako mi je bila najdraža na svijetu. I ostavio joj zlato koje sam joj bio dao. Allahu dragi, ako sam ja to uradio isključivo radi tebe, spasi nas ove naše nedaće u kojoj se nalazimo. Stijena se ponovo malo pomiri, ali ne toliko da bi mogli izaći. Treći od njih reče: Allahu dragi, ja sam držao najamnike. Svima sam odmah zasluženu nagradu plaćao. Osim jednom čovjeku koji je pobjegao sa posla i otišao prije prijema svoje plaće. Ja sam tu njegovu plaću uložio tako da se njegov mal namnožio. Nakon izvjesnog vremena došao mi je i zatražio svoju plaću. Ja sam mu na to odgovorio: Sve što vidiš ispred sebe od ovih deva, stoke, ovaca i robova, tvoje je. On mi tada reče: Allahov robe, ne izigravaj se sa mnom. Ne izigravam se s tobom, rekoh mu ja. Na što on uze sav taj mal i otjera ga, a da meni ništa ne ostavi. Allahu dragi, ako sam ja to isključivo radi tebe učinio, spasi nas ove naše nevolje u kojoj se nalazim. Stijena se tada potpuno pomjeri, te oni izađoše iz pećine i odoše dalje. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. يا من يراح عليه بالموت طورا ويغدى يا من يراح عليه بالموت طورا ويغدى هل تستطيع توبة. Pokajanje od svake vrste učinjenih grijeha je stroga dužnost. Ako se učinjeni grijeh odnosi samo na Allahov hak, teuba ima tri uslova. Prvi, da odmah prestane sa činjenjem tog grijeha. Drugi, da se srcem kaje zbog njegovog činjenja. I treći, da čvrsto odluči da se nikada više neće vratiti isto. A ako je učinjenim grijehom načet hak nekog čovjeka, onda teuba ima četiri uslova. Tri prethodno navedena i četvrti da se hak izmiri. Ako je hak imovinske prirode, onda se oštećenome mora vratiti njegov dug. A ako se radi o uvredi jezikom, dužan je zatražiti halal od osobe koju je uvrijedio, potvorio, ogovorio i tako dalje. Elgar ibn Jesar radijallahu anh navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: O ljudi, obraćajte se Allahu sa teubom i traženjem oprosta. Zaista ja to uradim 100 puta na dan. Hadis bilježi imam Muslim. Enes ibn Malik radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao:
Allah se više obraduje teubi svoga roba nego što se obradovao čovjek koji je putovao kroz pustinju na devi i izgubio je, a na njoj mu ostala sva hrana i voda. I izgubivši tako nadu da će je pronaći nakon dugog traženja, legao je pod hlad jednog drveta da se odmori. I u takvom stanju očaja odjedanput ugledao svoju devu u neposrednoj blizini, kako mirno stoji, te odmah skočio. Uhvatio je za povodac i od silne radosti uzviknuo: "O Allahu, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar." Pogrešno se izrazivši od silne radosti. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: "Ko se pokaje prije nego što sunce izađe sa zapada, Allah će mu primiti pokajanje." Hadis bilježi imam Muslim. Abdullah ibn Omer radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: "Zaista Allah prima pokajanje svoga roba sve dok mu duša ne dođe do grla." Hadis bilježi imam Tirmizi. Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu anh navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: "Davno prije vas bio je jedan čovjek koji je ubio 99 osoba, pa je upitao za najučenijeg čovjeka na svijetu, te ga uputiše na jednog pobožnjaka. On ode do spomenutog pobožnjaka i reče mu da je ubio 99 osoba, pa ga upita: može li se pokajati Allahu za ta ubistva? Pobožnjak mu reče da za njega ne ima oprosta. Na što se ovaj podiže i ubi pobožnjaka i time namiri 100 ubijenih. Zatim je ponovo upitao za najučenijeg čovjeka na svijetu, pa ga uputiše na jednog učenjaka. Kada mu je došao, ispričao mu je da je ubio 100 osoba, a zatim pitao može li se pokajati Allahu za ta ubistva. Učenjak mu odgovori: svakako, ko te sprečava da učiniš teubu, ali ti idi u tu i tu zemlju, jer u njoj žive ljudi koji iskreno Allahu robuju, pa im se i ti pridruži u njihovom robovanju. I nipošto se ne vraćaj u svoju sredinu, jer je ona pokvarena." Čovjek se uputi ka toj zemlji, ali ga negdje na pola puta zadesi smrt. Oko njega nastade spor između meleka milosti i meleka mučitelja. Meleki milosti rekoše: "On je došao kao pokajnik od grijeha i srcem svojim okrenut prema Allahu." Meleki mučitelji rekoše: "On nikada nije učinio ni jedno dobro djelo." Tada im pristiže jedan melek koga oni uzeše za sudiju. On im presudi i reče: "Izmjerite rastojanje između jednog i drugog mjesta, pa kojim od njih bude bliži, njemu i pripada." Meleki izmjeriše rastojanje i ustanoviše da je bliži zemlji kojoj je bio krenuo, te ga uzeše meleki milosti. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Abdullah ibn Abbas radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: "Kada bi čovjek imao cijelu dolinu zlata, zaželio bi da ima još jednu. Ljudska usta ne može napuniti ništa do prašina, a Allah prima pokajanje od onog ko se pokaje." Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. الغي أوضاح من أمن يراه ذو العقل رشدا رشدا سامح أمورك رفقا رفقا صبر. Postoje tri vrste sabura: strpljivo podnošenje onog što čovjeka zadesi od neugodnosti, vjerujući da sve biva Allahovom voljom i određenjem; ustrajnost u činjenju dobrih i ostavljanju loših djela; i strpljivo podnošenje i praštanje onog što čovjeka snađe od ruku drugih ljudi. Ebu Malik el-Ešari navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: "Čistoća je polovica imana. Zahvala Allahu riječima Elhamdulillah napunit će vjernikov tas dobrih djela na sudnjem danu. Slavljenje Allaha riječima Subhanallah ispunjava sve između nebesa i zemlje.
Namaz je svjetlost, sadaka je dokaz vjere, sabur je sjaj, a Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Hadis bilježi Imam Muslim. Enes ibn Malik radijallahu anhu pripovijeda da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naišao pored jedne žene koja je plakala nad mezarom, pa joj je rekao: boj se Allaha i strpi se. Na tom ona, ne prepoznavši poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odgovori: idi od mene, ti nisi pogođen mojom nesrećom. Kada su joj rekli da je to bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, otišla je do vrata njegove kuće i, ne zatekavši nikoga od njegovih, njemu se izvinjavajući direktno obrati: nisam te prepoznala. Pravi sabur je onaj pri prvom udarcu, odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Od Abdullaha ibn Mesuda radijallahu anhu se prenosi da je rekao: kao da sada gledam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako priča o jednom od Allahovih poslanika salavatullahi alejhim, kojeg je njegov narod toliko pretukao da mu je potekla krv niz lice, a on je, brišući krv sa sebe, govorio: Allahu dragi, ti oprosti narodu mome, jer oni zaista ne znaju. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uzvišeni Allah je rekao: nema druge nagrade za mog roba kojem ja usmrtim njegovu voljenu osobu na ovom svijetu, pa se on strpi na tom gubitku, osim dženneta. Hadis bilježi imam Buhari. Enes ibn Malik radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uzvišeni Allah je rekao: ukoliko ja nekog od svojih robova iskušam oduzimanjem njegovog vida, pa se strpi i ne rekne radi toga ništa loše, to ću mu nadoknaditi džennetom. Hadis bilježi imam Buhari. Od Ata ibn Rebaha radijallahu anhu se prenosi da ga je Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu pitao: hoćeš li da ti pokažem ženu koja će ući u džennet? Svakako, odgovorio je. Zatim mu ibn Abbas reče: vidiš li onu crnkinju tamo? Došla je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekla: ja ponekad dobijem padavicu, pa se bojim da nesvjesno otkrijem svoja stidna mjesta pred svijetom, pa bih te zamolila da uputiš dovu uzvišenom Allahu da me izliči. On joj reče: ako hoćeš, strpi se u toj bolesti, dobit ćeš džennet. A ako hoćeš, ja ću dovu uputiti uzvišenom Allahu da te izliječi. Strpit ću se, odgovori ona, što Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i učini. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: vjernika ne pogodi nikakva nedaća ili bolest, niti tuga ili žalost, niti bilo kakva nezgoda, čak ni obični uvod trna, a da mu zbog toga uzvišeni Allah ne oprosti dio njegovih grijeha. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kome uzvišeni Allah želi dobro, stavi ga na iskušenje. Hadis bilježi imam Buhari. Enes ibn Malik radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka niko od vas nipošto ne zaželi smrt zbog nevolje koja ga zadesi, a ako već mora, onda neka kaže: Allahu moj, održi me u životu sve dok mi je život bolji od smrti, a usmrti me kada mi smrt bude bolja od života. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: vjernika i vjernicu ne prestaju pogađati razne nedaće u njima samima, njihovoj djeci i metku, sve dok im se ne izbrišu svi njihovi grijesi, tako da se susretnu sa uzvišenim Allahom bez ijednog grijeha.
Hadis bilježi imam Tirmizi. Habab ibn Eret radijallahu an pripovjeda. Dok je jednog dana Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam sjedio u hladu Kabe, požalili smo mu se na zlostavljanje idolopoklonika. Rekli smo mu: zar nam nećeš tražiti pomoć od Allaha i učiniti dovu za nas? On nam na to odgovori: znajte da je među narodima prije vas bilo ljudi kojima bi iskopali rupu u zemlji, zatim ga stavili u nju i donijeli pilu kojom bi prepilali njegovu glavu od osku na dva dijela, ili bi mu željeznim kliještima meso od kostiju odvajali. Ali sve toga ne bi navelo da ostavi svoju vjeru. Hadis bilježi imam Buhari. Muaz ibn Enes radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko savlada svoju srdžbu i onda kada bude moćan i u stanju da je ispolji, uzvišeni Allah će ga pozvati na sudnjem danu pred cijelim svijetom da sebi izabere koju hoće od hurija džennetskih. Hadis bilježi imam Ebu Davud. Suhejb radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: živio je u davna vremena jedan kralj koji je imao svoga sihirbaza. Kada je sihirbaz već ostario, reče kralju: ja sam ostario, pa mi pronađi oštroumna dječaka da ga poučim sihru. Pronađoše mu veoma bistrog dječaka koji poče dolaziti na časove sihra. Dječak je na putu do grada u nekakvoj pećini upoznao jednog pobožnog učenjaka od koga je čuo govor koji ga je zadivio. Zbog tog govora je navraćao kod učenjaka kad god bi odlazio sihrbazu. Sihrbaz bi ga zbog kašnjine udario, na što se on požali učenjaku. Ovaj mu reče: kada se pobojiš sihrbaza, kaži mu da te zadržala porodica. A kada se pobojiš porodice, reci: zadržao me sihrbaz. Tako je redovno činio dok ne srete jednog dana na putu veliku životinju koja se ispriječila, tako da ljudi nisu mogli proći, pa reče: danas ću znati ko je bolji, sihrbaz ili učenjak. Uzeo je kamen i rekao: Allahu moj, ako ti je učenjak draži od sihrbaza, ubije ovu životinju kako bi ljudi mogli prolaziti. On baci kamen na nju i ubije. Otišao je nakon toga kod učenjaka i obavijestio ga šta se desilo, pa mu učenjak reče: moj sinko, ti si danas bolji od mene, ali ću zasigurno biti iskušavan. Zato, kada te obuzmu kušnje, nemoj me otkriti. Dječak je svojom dovom svemoćnom Allahu iscjeljivao slijepe i gubave i liječio svijet od različitih bolesti. Za njegov dar čuo je kraljev savjetnik, slijepac, te ode kod njega s brojnim darovima i reče: ovo što sam donio tebi pripada ako me izliječiš. Mladić reče: ja ne liječim, Allah liječi. Pa ako povjeruješ uzvišenog Allaha, uputit ću mu dovu i izliječit će te. Povjerova savjetnik kralja u Allaha i Allah ga izliječi. Zatim je savjetnik došao kod kralja i sjeo pored njega, kako je to činio i ranije, a kralj ga upita: ko ti povrati vid? Reče: moj gospodar. On upita: zar ti imaš gospodara osim mene? Reče: moj i tvoj gospodar je Allah. Kralj ga zbog toga stavi na muke i ne presta ga mučiti dok mu ne reče za dječaka. Zatim su doveli dječaka, pa mu kralj reče: sinčiću, tvoja vještina u sihru je dostigla visok nivo. Ti liječi slijepe i gubave i činiš još mnogo toga. Dječak reče: ja ne liječim nikoga, uzvišeni Allah liječi. Kralj zbog toga i njega stavi na muke i ne presta ga mučiti dok mu ne reče za učenjaka. Doveli su i učenjaka, pa mu rekoše: napusti svoju vjeru. A on odbi. Kralj zatraži da se donese testera i da mu glavu rasijeku na dva dijela, što i učiniše. Zatim dovedoše kraljevog savjetnika, pa mu rekoše: napusti svoju vjeru. Ali i on odbi, te i njemu staviše testeru na sred glave i raspiliše je na dva dijela. Zatim je doveden dječak i bi mu rečeno: napusti svoju vjeru. Ali on odbi,
pa ga predade skupini svojih sluga i reče: idite sa njim na to i to brdo. Kad stignete na vrh, tražite od njega da napusti svoju vjeru. Ako prihvati, dobro jeste, a ako odbije, bacite ga. Otišli su i popjeli se s njim na brdo, pa dječak reče: Allahu moj, zaštiti me od njih čime hoćeš. Pod njima se zatrese brdo i oni paduše u provaliju, a dječak se vrati kralju. Kralj ga upita: šta su uradili oni s tobom? Dječak reče: Allah me zaštiti od njih. Predao ga je drugoj grupi sluga i rekao: idite s njim i ukrcajte ga u lađu. Otplovite s njim na sred mora, a onda zatražite od njega da napusti svoju vjeru. Ako napusti svoju vjeru, dobro jeste, a ako ne napusti, bacite ga. Otplovili su s njim, ali on reče: Allahu moj, zaštiti me od njih čime hoćeš. Zaljulja se lađa, pa se potopiše, a on se vrati kralju, pa ga kralj upita: šta su uradili oni s tobom? Reče: uzvišeni Allah me od njih zaštitio. Zatim se on obrati kralju: ti me nećeš moći ubiti dok ne uradiš što ću ti sada reći. On upita: šta je to? Dječak reče: sakupi ljude u jednu dolinu, zatim razapni na jedno stablo. Potom uzmi strijelu iz mog tobolca, pa stavi strijelu na tetivu i reci: u ime Allaha, gospodara ovog dječaka, pa odapni strijelu na mene. Ako tako uradiš, moći ćeš me ubiti. Sakupio je kralj ljude u jednu dolinu, razapeo dječaka na stablo, uzeo strijelu iz njegovog tobolca, stavio je na tetivu i rekao: u ime Allaha, gospodara ovog dječaka, i odapne strijelu koja ga pogodi u slijepočnicu. Dječak stavi ruku na slijepočnicu i umre. A ljudi povikaše: vjerujemo u gospodara ovog dječaka. Dođoše kralju njegovi savjetnici i rekoše: vidiš, ono čega si se ti pribojavao, tako nam Allaha desi se. Povjerova narod u Allaha. On naredi da iskopaju rovove duž puta i da u njima naloži vatru. Nakon što to uradiše, reče: ko ne odustane od nove vjere, bacite ga u vatru. I učiniše tako. Kada nared dođe jedna žena sa svojim dječakom, zastade zbog malog sinčića. Ali joj dječačić reče: majčice, budi strpljiva, jer ti si zaista na istini. Hadis bilježi Imam Muslim. Skromnost. Ebu Hureyre, radijallahu anh, navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: gledajte u onoga koji je slabijeg materijalnog stanja od vas, a ne gledajte u onoga koji je imućniji od vas. Na taj način nećete umanjivati i omalovažavati Allahovu blagodat prema vama. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Navodi se od Sehla ibn Sada, radijallahu anhu, da je rekao: došao je neki čovjek poslaniku sallallahu alaihi wasallam i rekao: o Allahu poslaniće, uputi me na djelo zbog kojeg će me zavoljeti i Allah i ljudi. On mu je odgovorio: budi skroman na dunjaluku, zavoljet će te Allah. I budi skroman prema onome što je u posjedu ljudi, zavoljet će te ljudi. Hadis bilježi Ibn Mađe. Sehl ibn Sa'd, radijallahu anh, navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: da dunjaluk vrijedi kod Allaha koliko vrijedi krilce mušice kod nas, ne bi Allah dao kafiru da popije ni gutljaj vode. Hadis bilježi Imam Tirmizi. Abdullah ibn Šihir, radijallahu anh, kaže: ušao sam kod poslanika sallallahu alaihi wasallam dok je učio suru El Hakumut Takathur. Nakon učenja sure, poslanik sallallahu alaihi wasallam reče: neki govore: moj imetak, moj imetak, o čovječe, pa zar ti imaš od svog imetka išta osim ono što pojedeš, onog što obučeš i onog što kao sadaku udjeliš? Hadis bilježi Imam Muslim.
Od Abdullaha ibn Mesuda radijallahu an se prenosi da je rekao: Zaspao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na nekakvoj hasuri. Kada je ustao, vidjeli smo mu otiske hasure na strani na kojoj je ležao. Rekli smo: O Allahov poslaniče, da smo ti uzeli neku prostirku. On reče: Šta će mi to? Ja sam na dunjaluku kao što je putnik koji se skloni pod hlad drveta, a zatim ga ostavi i otputuje. Hadis bilježi Imam Tirmizi. Od Aiše radijallahu anha se prenosi da je rekla: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je umro, a njegov štit je bio u zalogu kod jednog židova za 30 saječna. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Imran bin Husein radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Najbolji u ovom ummetu su moji ashabi, zatim oni koji će doći poslije njih, a zatim oni koji će doći poslije njih. Nakon njih će doći narod koji će svjedočiti, a da nije pozvan da svjedoči, koji će varati i neće biti povjerljiv. Zavjetovat će se, a neće zavjet ispunjavati, i na njima će biti primjetna gojaznost. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ubejdullah ibn Muhsin radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ko od vas osvane siguran i bezbjedan u svome narodu, zdravog tijela, sa hranom kod sebe za čitav dan, tome kao da je svo dunjaluško bogatstvo dato. Hadis bilježi imam Tirmizi. Abdullah ibn Amr radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Sretan je i spašen onaj koji je primio islam, kome je njegova opskrba dovoljna i kome je Allah dao da je zadovoljan sa onim što ima. Hadis bilježi imam Muslim. Od Džabira radijallahu anhu se prenosi da je rekao: Kada smo kopali hendek, vidio sam da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jako gladan. Otišao sam svojoj ženi i upitao je: Imaš li nešto za jesti? Primijetio sam na Allahovom poslaniku veliku glad. Iznijela je posudu koja je bilo nešto ječma. Imao sam kod kuće jedno jare, pa sam ga zaklao, a ona je samjela ječam. Završili smo poslove istovremeno, a onda sam ja iskomadao meso u jednu posudu. Zatim sam krenuo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu tiho: O Allahov poslaniče, zaklali smo jedno naše jare i samljeli nešto ječma, pa dođi i ti jedna grupa s tobom da jedete. Tada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao glasno: O kopači rovova, Džabir nam je napravio gozbu, pa pođite svi. Njih je bilo 1000. I kunem se Allahom, kaže Džabir, da su se svi najeli, a mesa i hljeba je ostalo kao što je i bilo. Hadis bilježe imam Buhari i Muslim. Podsticanje da čovjek živi od rada svojih ruku. Ezubeir ibn el-Awam radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Da neko od vas uzme užad, zatim ode na brdo i donese breme drva na svojim leđima, pa ih proda, i time se sačuva traženje od drugih, bolje mu je nego da traži svijeta, pa mu oni ili dadnu ili ne dadnu. Hadis bilježi imam Buhari. Velikodušnost i darežljivost. Ebu Hurejre radijallahu anh navodi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Nema ni jednog dana u kojem osvanu robovi, a da ne sađu dva meleka. Pa jedan govori: Allahu moj, nadoknadi onome koji dijeli. A drugi govori: Allahu moj, daj propast onome koji ne dijeli. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hurejre radijallahu anh također navodi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Uzvišeni Allah je rekao: Dijeli, o sine Ademov, i tebi će se davati. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Od Abdullaha ibn Amra radijallahu anhu se prenosi da jedan čovjek upitao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Šta je u islamu najbolje? On mu reče:
da hraniš gladne i da nazivaš selam onome koga poznaješ i koga ne poznaješ. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Kebše, radijallahu an, navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: zaklinjem se da su tri stvari istinite. Sadaka ne umanjuje imetak čovjeka. Neće čovjeku biti učinjena nepravda, pa je on strpljivo podnese, a da mu uzvišeni Allah zbog toga ne uveća njegovu čast i ugled. Neće čovjek početi prositi, a da mu uzvišeni Allah zbog toga ne dadne siromaštvo i neimaštinu. I još ću vam ovo reći, pa to zapamtite. Na dunjaluku postoje četiri vrste ljudi. Čovjek kojem je uzvišeni Allah dao imetak i korisno znanje, pa se on u tome boji svoga gospodara, pomaže time bližnju rodbinu i ne zaboravlja Allahovo pravo u tome. I ovaj je na najboljem stepenu kod uzvišenog Allaha. Čovjek kojem je uzvišeni Allah dao znanje, a nije mu dao imetak, pa on sa iskrenim nijetom i željom govori: kad bih ja imao imetka, i ja bih radio kao što taj i taj radi. On će biti nagrađen prema svojoj namjeri. A nagrada njih dvojice, prvog i drugog, je podjednaka. Čovjek kojem je uzvišeni Allah dao imetak, a nije mu dao znanje, pa se on nepromišljeno razbacuje tim imetkom i u tom se ne boji svoga gospodara, niti pomaže bližnju rodbinu, niti priznaje u tome što posjeduje pravo uzvišenog Allaha, i ovaj čovjek je na najgorem stepenu kod uzvišenog Allaha. I čovjek kojem uzvišeni Allah nije dao ni imetak, ni znanje, pa on kaže: kad bih ja imao imetka, i ja bih radio kao što taj i taj, misli na trećeg. On će biti kažnjen prema svojoj namjeri i grijeh njih dvojice, trećeg i četvrtog je podjednak. Hadis bilježi imam Tirmizi, a hadis je Hasan Sahih. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu se prenosi da je rekao: došao je jedan čovjek poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, pa mu reče: ja sam gladan. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam upita jednu od njegovih žena za hranu, a ona reče: tako mi onoga koji te poslao sa istinom, kod mene ima samo vode. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam zatim upita i ostale žene i sve odgovoriše isto: tako mi onog koji te poslao sa istinom, kod mene ima samo vode. Tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ko će ugostiti večeras ovog čovjeka? Jedan ensari reče: ja ću, Allahov poslaniče. Poveo ga je svojoj kući i kada stigoše, upita ženu: ima li šta za jesti? Ona odgovori: ima samo večera za djecu. Zabavi ih nečim, a kad bude vrijeme večeri, uspava ih. A kad gost treba ne večerati, ugasi svijeću, pa ćemo se prikazivati kao da i mi jedemo. Pa su sjeli i gost je jeo, a oni su legli bez večere. Kada je osvanuo ensarija, došao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i poslanik alejhi selam mu reče: Allah se zadivio vašim sinoćnim postupkom sa vašim gostom. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Abdullah ibn Mesud radijallahu an navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nije dozvoljeno zavidjeti osim u dvije stvari. Čovjeku kojem je uzvišeni Allah dao imetak, pa ga on troši na Allahovom putu, i čovjeku kojem je uzvišeni Allah dao mudrost, pa on po njoj sudi i druge njoj podučava. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Prisjećanje smrti i kratkoća nade. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu kaže: uzeo me Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike za rame i rekao: budi na dunjalku kao da si stranac ili putnik, prolaznik. Zbog toga bi ibn Omer radijallahu anhu govorio: kada omrkneš,
ne očekivaj jutro, a kada osvaneš, ne očekivaj noć. I iskoristi svoje zdravlje prije bolesti i svoj život prije smrti. Hadis bilježi Imam Buhari. Burejde, radijallahu anhu, veli da je Allahu poslanik, sallallahu alihi wasallam, rekao: Bio sam vam zabranio posjećivanje mezarluka, a od sada ih posjećujte, jer vas mezari podsjećaju na smrt. Hadis bilježi Imam Muslim. Aisha radijallahu anha kaže: Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kad god bi kod mene konačio, izlazio bi pred kraj noći na mezarluk Baqiyun Garkat, pa bi rekao: Neka je mir s vama, stanovnici ovih domova. Došlo vam je ono što vam je obećano, a narednih dana doći će smrt onima što su ostali. I mi ćemo se, ako Allah da, vama pridružiti. Allahu moj, oprosti stanovnicima Baqiyul Garkada. Hadis bilježi Imam Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anhu navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Nemojte da neko od vas zaželi smrt, jer ako je dobročinitelj, možda će uraditi još više dobra, a ako je griješnik, možda će se pokajati, pa postići Allahovo zadovoljstvo. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Stroga pobožnost i ostavljanje sumnjivih poslova. Nu'man ibn Bešir, radijallahu anh, navodi da je Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao: Zaista je halal jasan, a i haram je jasan, a između njih su sumnjive stvari koje ne poznaje većina ljudi. Pa ko se sačuva sumnjivih stvari, očuvat će čistoću svoje vjere i svoje časti. Ako se upusti u sumnjive stvari, past će u harame. Onaj ko se upušta u sumnjive stvari je kao čoban koji čuva svoje stado neposredno oko zabranjenog mjesta za pašu. U stalnoj je opasnosti da mu stado ode u zabranjeno. Zaista, svaki vladar ima svoje zabrane, a Allahove zabrane su njegovi harami. Uistinu, u svakom tijelu postoji jedan dio koji, ako je dobar, onda je i cijelo tijelo dobro. Ako je taj dio pokvaren, pokvareno je i cijelo tijelo, a to je srce. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Nevas ibn Seman, radijallahu anh, navodi da je poslanik, sallallahu alihi wasallam, rekao: Dobročinstvo je lijep moral i narav, a grijeh je ono što tišti tvoju dušu i ne želiš da za to saznaju ljudi. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Vabis ibn Ma'bed, radijallahu anh, kaže: Došao sam Allahovom poslaniku i on me upita: Došao si da pitaš o dobročinstvu? Odgovorih: Da. Onda mi on reče: Priupitaj svoje srce. Dobročinstvo je ono što donosi duševni mir i smiraj u srcu, a grijeh je ono što ti tišti dušu i kruži u grudima, pa makar ti to ljudi odobrili i dozvolili. Hadis bilježi Imam Ahmed. Aisha radijallahu anha kaže: Moj otac Ebu Bekr radijallahu anha je imao roba kojemu je davao dio zarađenog imetka. Jednog dana nakon što je Ebu Bekr pojeo hranu koju mu je donio, taj rob ga upita: Znaš li ti šta si pojeo? Ebu Bekr reče: Šta? U doba džahilijeta gatao sam jednom čovjeku. Bilo mu je dobro, pa me je sreo i dao mi zbog gatanja to što si ti pojeo. Tada je Ebu Bekr stavio prst u usta i povratio sve što je pojeo. Hadis bilježi Imam Buhari. Stid. Imran ibn Husein, radijallahu an, navodi da je Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao: Stid donosi samo dobro. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hureyre, radijallahu anh, navodi da je Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao: Iman se sastoji od 70 i nekoliko ili 60 i nekoliko dijelova. Najvrijedniji dio imana je svjedočenje da nema drugog božanstva osim Allaha, a najniži uklanjanje onoga što smeta s puta, a i stid je dio imana. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim.
poniznost i pokuđenost oholosti. Ijad ibn Himar, radijallahu anh, navodi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: zaista je Allah objavom naredio da budete međusobno ponizni i zabranio da se oholite jedni na drugima i da napadate jedni druge. Hadis bilježi Imam Muslim. Aisha radijallahu anha je upitana: šta je poslanik sallallahu alaihi wasallam radio u kući? Ona je odgovorila: pomagao bi ukućane, a kada bi nastupio namazki vakat, otišao bi na namaz. Hadis bilježi Imam Buhari. Ebu Sejid el-Hudri radijallahu anha navodi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: prepirali se džennet i džehennem, pa džehennem reče: u mene će ući svi oholi i uobraženi silnici. A džennet reče: u mene će ući slabići i siromasi. I uzvišeni Allah presudi među njima: ti si džennete moja milost, tobom ću se smilovati kome hoću, a ti si džehenneme moja kazna, kojom ću mučiti koga ja hoću i oba ću vas napuniti. Hadis bilježi Imam Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: sa trojicom Allah neće na sudnjem danu govoriti, niti će ih očistiti od grijeha, niti će u njih pogledati, i oni će biti strašno kažnjeni. A to su starac koji čini zinaluk, vladar koji mnogo laže i ohol siromah. Hadis bilježi Imam Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: dok je jedan sređen čovjek išao putem, samodopadljivo podignute glave, začešljane kose, bahato i ponosno se razbacujući, Allah raspuknu zemlju pod njim, gdje će ostati do kijametskog dana. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Seleme ibn el-Ekva radijallahu anh navodi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: čovjek se stalno uzdiže i oholi, dok ga Allah ne upiše u ohole, a onda ga snađe ono što je snalazilo ohole. Hadis bilježi imam Tirmizi, a hadis je hasen. سر رمح الدنيئة في سطور العز والأمجاد ترمقها البصائر كم هوت منا حصول غير أنا نفتح الأفواه في وجه التآمر تغرى سر رمح Od Enesa ibn Malika radijallahu anhu se prenosi da je rekao: Allahu poslanik je bio najljepše ćudi i naravi. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Od Enesa radijallahu anhu se također prenosi da je rekao: služio sam Allahu poslanika 10 godina i nikada mi nije rekao ni uf, niti mi je kada prigovorio za neku stvar koju sam učinio: zašto si to učinio? Niti za neku stvar koju nisam uradio: zašto to nisi uradio? Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Od Abdullaha ibn Amra radijallahu anhu se prenosi da je rekao: Allahu poslanik nije bio nemoralan, nepristojan, bestidan u svome govoru i ponašanju, i govorio je: zaista su među vama najbolji oni koji su najljepšeg ponašanja. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Derda radijallahu anh navodi da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: nijedna stvar neće biti teža na tasu dobrih dijela na sudnjem danu od lijepog morala. Zaista Allah mrzi bezobrazne brbljivce. Hadis bilježi imam Tirmizi, a hadis je hasen sahih. Od Ebu Hureyre radijallahu anh se prenosi da je upitan Allahu poslanik o tome šta će najviše ljude uvesti u džennet, pa je odgovorio: bogobojaznost i lijep moral. Zatim je upitan: a šta će najviše ljude uvesti u džehennem? Pa je odgovorio: jezik i polni organ. Hadis bilježi imam Tirmizi. Aisha radijallahu anha navodi
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Zaista vjernik lijepim ponašanjem dostiže stepen postača i klanjača. Hadis bilježi imam Ebu Davud. Džabir radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Zaista su mi najdraži od vas i bit će najbliže meni na sudnjem danu oni koji su najljepše ćudi. A zaista su mi najmrži od vas i bit će najudaljeniji od mene na sudnjem danu, nametljivi govornici koji se samodopadno prenemažu u svom govoru, nastojeći istaknuti svoju stručnost u govoru, i oni koji pričaju ispunjenih i razvučenih usta, uzdižući se iznad drugih. Hadis bilježi imam Tirmizi. Dobroćudnost, blagost i samilost. Ibn Abbas radijallahu anh navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ešedžu Abdul Kajsu: Zaista ti kod sebe imaš dvije osobine koje voli Allah, dobroćudnost i blagost. Hadis bilježi imam Muslim. Aisha radijallahu anha navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Zaista je Allah blag i on voli blagost i daje za blagost na dunjaluku i ahiretu ono što ne daje za grubost, niti za bilo šta drugo. Hadis bilježi imam Muslim. Aisha radijallahu anha navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: U čemu god se nađe blagost, ona to ukrasi, a u čemu god ne bude blagosti, to je manjkavo. Hadis bilježi imam Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Došao je jedan beduin u džamiju i počeo mokriti, te ljudi skočiše pa ga zbog toga napadnu. Ali im poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: Pustite ga i na to mjesto prolijte jednu kantu vode. Zaista ste vi poslani da olakšavate, a ne da otežavate. Hadis bilježi imam Buhari. Enes radijallahu anh navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Olakšavajte ljudima, a ne otežavajte, i obradujte ih Allahovom nagradom, i zastrašivajući ih ne rastjerujte. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Džerir ibn Abdullah radijallahu anh navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ko ne bude imao kod sebe blagosti, uskraćen je od svakog dobra. Hadis bilježi imam Muslim. Od Ebu Hureyre radijallahu anh se prenosi da je neki čovjek zatražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem savjet, a on mu reče: Ne ljuti se. Čovjek je to isto ponovio nekoliko puta, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu svaki put reče: Ne ljuti se, ne srdi se. Hadis bilježi imam Buhari. Šeddad ibn Eus radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Zaista je Allah naredio lijepo postupanje u svakoj prilici. Pa kada ubijate, ubijajte lijepo. A kada koljete, koljite lijepo. I neka onaj koji hoće da zakolje neku životinju, prvo naoštri svoj nož i neka lahko zakolje svoju žrtvu. Hadis bilježi imam Muslim. Od Aiše radijallahu anha se prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nikada birao između dvije stvari, a da nije izabrao onu lakšu, osim da to bude grijeh. Pa ako bi to bio grijeh, bio bi najdalje od svih drugih od te stvari. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. يلقى قضايا لا كما يلقى الطرائف والنوادر أيها التاريخ لا تعتب علينا مجدنا الموؤود مبعوث الحناجر كيف أشكو والمسائل ذلك دوشنوس إبراشتان. Od Aiše radijallahu anha se prenosi da je rekla: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nikoga nije udarao, osim kada bi budio u borbi na Allahovom putu,
i nikada se nije svetio zbog sebe lično, ali kada bi se kršile Allahove zabrane, kažnjavao bi zbog uzvišenog Allaha. Hadis bilježi Imam Muslim. Od Enesa radijallahu anhu se prenosi da je rekao: Išao sam sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i na njemu je bio neđranski ogrtač, grubih odruba. Pa ga je pristigao jedan beduin i grubo ga povukao za odjeću. Pa sam vidio na poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem vratu ožiljak koji je napravio grubi ogrtač prilikom trzaja. Beduin zatim reče: Muhammede, naredi da mi se dadne od Allahovog imetka koji posjeduješ. Allahov poslanik ga pogleda, osmijehnu se i naredi da mu se dadne. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Džabir radi Allahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Allah će se smilovati čovjeku koji je velikodušan kada kupuje, kada prodaje i kada svoj dug traži. Hadis bilježi imam Buhari. Ebu Katade radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: Ko želi da ga Allah sačuva od muka sudnjeg dana, neka odgodi siromašnom vraćanje duga ili neka mu ga otpiše. Hadis bilježi imam Muslim. Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: Ko sačeka siromašnog dužnika ili mu otpiše dug, Allah će mu dati da bude u hladu pod njegovim aršom na sudnjem danu, kada druge hladovine neće biti. Hadis bilježi imam Tirmizi. Zabrana nasilja. Džabir radijallahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: Čuvajte se da ne učinite nasilje, jer je nasilje tama i muka na sudnjem danu. Čuvajte se škrtosti i pohlepe, jer je škrtost i pohlepa upropastila narode prije vas. Ona ih je natjerala na međusobno krvoproliće i da halalom učine ono što im je bilo haram. Hadis bilježi imam Muslim. Aisha radijallahu anha navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Ko otuđi zemlje koliko je jedan pedalj, sva zemlja tog pedlja kroz dubinu 7 zemalja će mu biti natovarena na vrat na sudnjem danu. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Musa radijallahu anha navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Allah uzvišeni odgađa kaznu nasilniku, ali kad mu kazna dođe, neće ga pomilovati. Zatim je proučio: Eto, tako gospodar tvoj kažnjava, kad kažnjava sela i gradove koji su nasilje učinili. Kažnjavanje njegovo je zaista bolno i strašno. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Muaz radi Allahu anhu pripovjeda: Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem poslao me je u Jemen i rekao mi: Ti odlaziš narodu koji ima s neba objavljenu knjigu, pa ih pozovi da posvjedoče da nema drugog božanstva osim Allaha i da sam ja Allahu poslanik. Ako se oni tome odazovu, onda ih obavijesti da ih je Allah zadužio sa 5 namaza u toku jedne noći i dana. Ako i to prihvate, onda ih obavijesti da im je Allah propisao zekat koji se uzima od njihovih bogataša i daje njihovim siromasima. Ako prihvate i zekat, ne uzimaj ga od njihovog najcjenjenijeg imetka i čuvaj se dove i kletve onoga kome je nepravda učinjena, jer između nje i Allaha nema nikakve prepreke. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Ebu Hureyre radi Allahu anh navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: Ko je bespravno oštetio svoga brata u njegovoj časti ili bilo čemu drugom, neka od njega zatraži halala prije nego što dinari i dirhemi ne budu imali nikakve vrijednosti. Nego ako imadne dobrih djela, njima će se naplatiti njegovo nasilje i nepravda. A ako ne bude imao dobrih djela, onda će mu se dati od grijeha oštećenog prema šteti
koju mu je učinio. Hadis bilježi Imam Buhari.